koalicije Rastovača, pobjeda Zečić i koalicija Rastovača. Dvorani i doline i dugovi, Zečić, Medonja. Ajde, Vujo! Tubić, svi došli. Tubić, svi došli. Let's go!
Zečić koalicija Rastovača. Pašo koji se nije pačio, se poznaš u 22. Da vidiš samo ko je ono znaš čelje. Oj zekani! Oj zekko! Oj zekko! Petrina, ima li Medonja ušnu markicu? Ube. Let's go!
stoji. Ali jedno, to sljedeće borbe.